U Bijeljini je danas uhapšeno 9 osoba, među kojima i bivši direktor Centra za socijalni rad Milorad Sofranić. Među uhapšenima ima i kandidata za odbornike stranaka iz koalicije sa SNSD-om. Po naredbi Osnovnog suda u Bijeljini, jutros je izvršen pretres kuće i drugih prostorija koje koristi Milorad Sofranić, kao i službenih prostorija Centra za socijalni rad. I tom prilikom izuzeta je obimna materijalna dokumentacija. Sofranić je osumnjičen za zloupotrebu službenog položaja ili ovlaštenja, a istraga je proširena. Istraga je proširena u odnosu na 8 lica koja se trenutno nalaze na kriminalističkoj obradi u policijskoj upravi Bijeljina, i to lica inicijala SG, DM, JJ, MM, BS, MS, SP i AV. AB, pardon. A zbog osnovane sumnje da su tokom 2020. godine počinili krivično djelo nesavjestan rad u službi. Sofranić je osumnjičen da je od 2018. do 2020. godine, istovremeno obavljajući funkciju člana izvršnog odbora Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, koristio službeno vozilo Centra za socijalni rad Bijeljina, odlazio na službena putovanja obavljajući poslove za Fudbalski savez, gdje je naplaćivao dnevnice i naknade troškova dolaska na sjednice izvršnog odbora, a istovremeno je za isto sačinjavao naloge za službena putovanja ispred Centra za socijalni rad i naplaćivao i dnevnice u Centru za socijalni rad. Također osumnjičeni MS je osnovano sumnjiv da je tokom 2020. godine u svojstvu direktora Centra za socijalni rad dodjeljivao sredstva namijenjena za isplatu jednokratnih novčanih pomoći licima u stanju socijalne potrebe. A to lica koja takve zahtjeve nisu podnosila, odnosno licima koji nisu ispunjavali zakonski propisane uslove za dodjelu jednokratne novčane pomoći, na koji način je pričinjena materijalna šteta budžetu grada Bijeljina. Kao i došlo do uskraćivanja pomoći građanima koji se stvarno nalaze u stanju socijalne potrebe. Milorad Sofranić će u zakonskom roku biti predat u dalju nadležnost Okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini. Inače, Sofranić je bivši funkcioner SDS-a koji je prije nekoliko godina sa grupom ljudi iz te stranke prišao SNSD-u. Podsjećamo, krivičnu prijavu protiv Sofranića podnio je gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović u februaru 2021. godine. Nezvanično saznajemo da je navedeni slučaj bio predmet kontrole od strane disciplinskih tužilaca VSTS-a koji su nekoliko navrata boravili u Okružnom javnom tužilaštvu u Bijeljini, o čemu su mediji već pisali.